Ministar financija Siniša Mali izjavio je da je počela prijava građana za 20 evra dodatne novčane podrške države i rekao da je reč o posljednjem delu paketa pomoći građanima za 2021. godinu i da korisnici penzija, primaoci novčane socijalne pomoći i lica u zavodima za izvršenje krivičnih sankcija kao i građani koji su se prijavili za 30 plus 30 evra pomoći ne moraju ponovo da se prijavljuju. Ministar je istakao da će 7. decembra 20 evra biti uplaćeno najstarijim građanima, primaocima novčane socijalne pomoći i licima u zavodima za izvršenje krivičnih sankcija, a da će 8. i 9. decembra i ostali građani dobiti tu pomoć. On je naveo da prijave traju do kraja novembra na portalu Uprave za Trezor na internet adresi idp.trezor.gov.rs, dodavši da je uloženo ukupno 8 milijardi evra kroz tri paketa pomoći privredi i građanima. Imamo planiranu i projektovanu stopu rasta od preko 7% samo za ovu godinu, a sa druge strane očuvana je makroekonomska stabilnost. Rekao je Mali i istakao da će udeo javnog duga u bruto domaćem proizvodu do kraja godine biti do 58,2%, odnosno ispod nivoa Maastrichta od 60%. Ministar je naveo i da budžetom za 2022. godinu nije predviđen novi konkretan paket pomoći, napominjući da država prati situaciju i kada su koronavirus i energetska kriza u pitanju, kako bi reagovala na vreme. Kada je u pitanju budžet za narednu godinu, Mali je rekao da u njemu imamo prosečno povećanje plata u javnom sektoru od 7,3%, odnosno 7% za sve zaposlene i 8% za one koji rade u vojsci, socijalnoj službi i zdravstvu. Prema njegovim rečima, predviđeno je i povećanje penzija 5,5% po švajcarskoj formuli, a svim penzionerima će biti isplaćeno i po 20.000 dinara u februaru, čime se dolazi do 11,2% povećanja penzija u 2022. godini u odnosu na ovu godinu. Imamo i povećanje minimalne zarade od 9,4%, pa tako minimalna zarada od 1. januara ide na preko 35.000 dinara, odnosno 300 evra, rekao je Mali i ocenio da je to podrška građanima i njihovom životnom standardu.